Seminar o unapređenju saradnje u oblasti organizacije sportskih priredbi organizovan danas u kući fudbala otvorio je u ime domaćina dr. Jovan Šurbatović, generalni sekretar Fudbalskog saveza Srbije. Fudbalski savez sa više od 2.500 klubova na teritoriji Republike Srbije kao najmasovnija sportska organizacija posebnu pažnju obraća na pitanja bezbednosti i organizovanja sportskih priredbi. Vladimir Rebić, direktor policije, je rekao da je sprečavanje nasilja na sportskim događajima najznačajniji zadatak za Ministarstvo unutrašnjih poslova. Da se setimo 85. i finala Lige šampiona, odnosno Kupa šampiona u Briselu, tada ko se danas seća da je Platini dao gol, da je Juventus pobedio Liverpool, svi se sećamo da je nekih 40-ak navijača izgubilo život. Rebić se osvrnuo na prošlu godinu. U organizaciji svih sportskih manifestacija učestvovalo oko 41.000 policijskih službenika, što ukazuje da se u značajnom broju policijskih službenici angažuju na obezbeđenju sportskih, odnosno fudbalskih utakmica. Ako tome dodamo činjenicu da u prethodnoj godini nije bilo značajnijih problema, mislim da možemo da konstatujemo da pre svega zahvaljujući jednoj dobroj organizaciji i na samom početku godine predstavnici direkcije policije su sa predstavnicima Fudbalskog saveza i zajednice superligaša napravili i naravno predstavnicima javnog tužilaštva, odnosno prekršajnih sudova, napravili jedan čvrst dogovor koji je po meni u najvećem broju slučajeva ispoštovan do kraja, gde smo izrazili nultu toleranciju na ulazak navijača na teren. Predstavnici policije u sveobuhvatnoj analizi istakli su da je jedan od problema unošenje pirotehničkih sredstava na sportske priredbe, da je za 196 lica, od čega 5 stranih državljana, izrečena zaštitna mera zabrane prisustva sportskim događajima, a da se u budućnosti mora podići kvalitet sastanaka pred te događaje. Na seminaru je bilo reči i o primjeni zakona o privatnom obezbeđenju, a prisustvovali su predstavnici sportskih organizacija, tužilaštva i policije.